Petničani kažu da kod njih proljeće već miriše i da se poput prirode budi svijest građana o potrebi vraćanja zemlje na evropski put. Munir Abdedović je trbukom za kruhom prije nekoliko decenija pošao u Luksemburg, ali Petnica mu je, kaže, uvijek u mislima. Volim ovaj kraj, uvijek uživam da dođem, dođem često, posjetim majku. Usput glasanje smatram da je to jedna dužnost i obaveza svakog građana, jer smatramo da Crna Gora poslednjih dvije godine je napravila puno nekih, da kažem, u svijetu, znači integracije prema evropskim institucijama malo je nazadovala i ja sam često u kontaktu i onda je to nije ohrabrujuće i smatramo da Crna Gora jedini ispravan put ide prema evropskim institucijama i to jedino možemo ukoliko, znači, podržimo te opcije koji zagovaraju taj evropski put. Nije daleko ni njegovom Petničaninu koji živi i radi u Njemačkoj da često dođe u Zavičaj. Došao sam s namjerom da se možda neka situacija poboljšava u momentalnoj političkoj Crnoj Gori. Došao sam i glasao sam za jedinog predsjednika Crne Gore. Ovi ostali meni nisu Crnogorci i za njih nisam mogao da glasam. Ovo je isto borba ne za jednog predsjednika, već borba za i opstanak Crne Gore. U Petnici je pravo glasa juče iskoristila trećina od 6.259 upisanih. U lokalnom DPS-u zadovoljni su odzivom svojih birača, ali očekuju mnogo bolji odziv u drugom krugu. Na jučerašnjim izborima ostvarili rezultat od 1.865 glasova, odnosno 80%, a da je rezultat koji je naša partija na lokalnim izborima postigla 1.389 glasova. Dakle, mi imamo podršku 476 birača više u odnosu na lokalne izbore koji su održani prije nešto više od godinu dana. Stranka Pravde i pomirenja, čija je centrala u Srbiji, podržala je Jakova Milatovića, što, kako kaže Muratović, dovoljno govori o miješanju druge države u izborni proces. To su, dodaje, radili i na lokalnim izborima. Ako imamo u vidu rezultat njihov na lokalnim izborima, da njihovi birači nisu poslušali stav njihovog rukovodstva, tako da je na jučerašnjim izborima kandidat Milatović na području čitave naše opštine osvojio samo 177 glasova. Ako to poredimo sa rezultatima Stranke Pravde i pomirenja na lokalnim izborima kada su osvojili nešto više od 300 glasova, vidimo da građani zapravo nisu poslušali molbu rukovodstva i saradnju koju su oni imali sa ovim kandidatom. Da je najpreča svoja kuća, dobro zna Muslija Kalić koji se izborio da se Petnici vrati status opštine, a sada nastavlja borbu za evropske vrijednosti. Mi smo na fonu da bez evropske Crne Gore nema Crne Gore. Mi se zalažemo ovdje zajedno kako to čini i vrh u Crnoj Gori, da je multietničnost, multikonfesionalnost i multiskladnost vodilja jedne države i građani Petnice to prepoznaju. Koristim priliku da uputim apel građanima širom Crne Gore da 2. aprila izađu što više na biračka mjesta i da glas, odnosno podršku daju Evropskoj Crnoj Gori, da daju podršku predstavniku Demokratske partije socijalista gospodinu Đukanoviću, čovjeku koji je dao mnogo za Crnu Goru. Zahvaljujući takvoj Crnoj Gori, Semir Adrović se nakon fakulteta vratio u Petnicu. Vjeruje da će naša država ući u Evropsku uniju i prevazići sve probleme koji su se nagomilali minule 2,5 godine. Želim da poručim svim mojim vršnjacima koji studiraju u Crnoj Gori ili u regionu da sva svoja znanja koja steknu i sva svoja iskustva prenesu ovdje kod nas i da zajednički radimo i stvaramo bolje uslove za ovu našu opštinu. Sa tim je saglasan i njegov sugrađanin koji živi na relaciji Podgorica-Petnica. Izbori su za njega, kaže, više od građanske dužnosti. Došao sam iz Podgorice da podržim predsjednika Đukanovića i mislim da on treba da pobijedi u drugom krugu. Tome se nadaju i oni koji nemaju pravo glasa. Nisam glasao, ja nisam odavde, ja sam iz Srbije, a inače bilo je sve u redu, čini mi se, zadovoljan sam glasanjem.
i trebalo bi Milo da pobedi i bez njega nema posla u Crnoj Gori. U lokalnom DPS-u očekuju da njihovog kandidata u drugom krugu u što većem broju podrže koalicioni partneri, Bošnjačka stranka, Socijaldemokrate, ali i oni građani koji su juče glasali Draginju Vuksanović-Stanković ili Jovana Radulovića.